vekovima jedinstvena crkva. A kao što ste čuli na početku vesti, poruka Baroza je da Srbija na dobrom putu, ali da mora da ubrza reforme i ostvari punu saradnju sa Haškim tribunalom, da bi do kraja godine stekla status kandidata za ulazak u Evropsku uniju. Predsjednik Srbije Boris Tadić rekao je da veruje da i hapšenje preostalih begunaca može biti završeno do kraja razmatranja kandidature i početka pregovora o članstvu u Uniji. Evropska komisija uvažava da sadašnje napore Srbije, ali njeni zvaničnici podsjećaju da Srbija od statusa kandidata za ulazak u Evropsku uniju dele završetak reforme pravosuđa, nastavak borbe protiv kriminala i korupcije i puna saradnja sa Haškim tribunalom. Važno je da Srbija u potpunosti sarađuje sa tribunalom. Jasne poruke koje sam čuo od predsjednika Srbije su ohrabrujući signal i govore jasno o opredeljenju da se pronađu preostala dva begunca. Očekujemo napredak na tom polju kako bi se dobio pozitivan stav o saradnji sa sudom. Predsjednik Srbije istakao je da je ulazak u Evropsku uniju najvažniji cilj koji nema kvalitetnu alternativu. Boris Tadić izjavio je da ne deli stavove glavnog tužioca Haškog tribunala da Srbija ne radi dovoljno na hapšenju begunaca. Taj izveštaj uzimamo kao i sugestiju u kom pravcu Srbija treba da poboljša svoju saradnju sa Haškim tribunalom. Ali dozvolite mi da se ne složim sa ocenom da Srbija ne čini sve što je moguće u saradnji sa Haškim tribunalom i što je u skladu sa našim potencijalima saradnje danas. Što ne znači da Srbija neće neprekidno povećavati svoje administrativne kapacitete i u saradnji sa Haškim tribunalom do konačnog okončanja tog istorijskog procesa. Ja ga zbilja smatram istorijskim jer dovršetak saradnje sa Haškim tribunalom, duboko sam uveren, predstavlja svojevrsnu i sociološku, vrednosnu, političku i pravnu prekretnicu. I verujem da Srbija može da dovrši saradnju sa Haškim tribunalom u roku koji podrazumeva i naš proces evropskih integracija, dobijanje statusa kandidata i datuma za pregovore. Barozo, koji je na sastanku u vladi tražio da Beograd podstakne Srbe sa Kosova da ne bojkotuju popis stanovništva, ponavlja da od Srbije neće biti traženo da prizna nezavisnost Kosova. Ipak, pitanje Kosova biće neizbežna tema u razgovorima sa Beogradom. Ne postavljamo Kosovo kao uslov pred Srbiju, ali budući da je regionalna saradnja jedan od ključnih momenata procesa stabilizacije i pridruživanja i kao takva jedan od ključnih političkih kriterijuma koje ocenjuje komisija, naravno da će i pitanje Kosova biti tretirano prilikom davanja stava kao deo tog procesa. Ono što nam je sada potrebno je praktičan način rešavanja nekih pitanja koje su važne za Srbiju, za Kosovo, za region i za nas. Mi zato podstičemo konstruktivni dijalog koji će olakšati svakodnevni život ljudi. Mi smo potpuno svesni, bivajući krajnje pragmatični, krajnje realistični, da moramo da rešavamo konflikt koji postoji među Srba i Albanaca na prostoru jugoistočne Evrope, da je to u interesu ne samo našem nacionalnom, nego naravno i evropskim integracijama, ali istovremeno da ne bude nikakve dileme, kopekaški kriterijumi ne podrazumevaju da Srbija bilo kada priznaje nezavisnost Kosova, da Srbija bilo kada na implicitan ili eksplicitan način uspostavlja nove države na svom vlastitom tlu i mi se držimo tih standarda. Predsjednik vlade Mirko Cvetković predao je predsjedniku Evropske komisije pismo sa predlozima kako da se zajedničkim naporima spreči zloupotreba viznog režima. O to pismo koje ćemo publikovati jednostavno stavlja do znanja sve ono što je Srbija uradila, rezultate, to je smanjenje broja lažnih azilanta za 35%, to je tražioca za azil, i našu odlučnost da idemo dalje. Istovremeno mi predlažemo jedan broj zakonodavnih inicijativa, mi ćemo se konsultovati sa Evropom oko tog novog krivičnog dela organizacije nelegalnih migracija i prekršajne odgovornosti za zloupotrebu belog Šengena. U pismu Barozu Srbija predlaže Evropskoj uniji da uvede zabranu ulaska u zemlje Evropske unije lažnim azilantima, kao i da nadležne službe u Evropskoj uniji na vreme i detaljno obaveštavaju zemlje Zapadnog Balkana o osobama za koje se utvrdi da pokušavaju da zloupotrebe bezvizni režim. U pismu se navodi da se, pošto je ustanovljeno da lažni azilanti dolaze iz manjinskih zajednica u Srbiji, vlast obavezuje da će učiniti sve da te građane integriše u društvo, kao i da će se odlučno kažnjavati oni koji zloupotrebljavaju bezvizni režim.